إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله فاتقوا الله سبحانه وتعالى حق تقوى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إن العزة والمنأة على من أطاعه واتبعه والهلاك والدمار على من خالف أمره Hvala i slava plemenitom milostivom gospodaru svih svjetova i neke salavat i selam na poslanika Allahovog milenika na njegovu časnu porodicu ashabe i sve one koji ga sjede s dobrom do sudnjega dana, Allahume amin. Poštovani džematlije, mnoge su blagodati uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kada bi ljudi htjeli da pobroje te blagodati, ne bi mogli, zbog toga što uzvišeni Allah dželešanu kaže وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا I kada bi željeli da pobrojite Allahove dželešanu blagodati, vi to ne bi mogli da učinite. Ne možemo to da učinimo zbog toga što su to mnogobrojne blagodati koje mi znamo neke, a mnoge mi ne znamo, niti smo svjesni ni. Od najvećih blagodati koji Allah dželešanu ljudskom rodu je dao, jeste Allahova dželešanu uputa, jeste Islam, jeste Kur'an koji je Allah dželešanu objavio kao putokaz i spas za svakoga onoga ko želi spas na ovome i na onome svijetu. Velika je blagodat i slanje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji je uzor i to jest najbolji uzor koji mi kao vjernici moramo prije svega povjerovati u njegovo poslanstvo i s druge strane slijediti njegovu uputu, držiti se upute Allaha, držiti se upute poslanika sallallahu alaihi wa sallame, to znači raditi po onome što Allah dželešanu traži od nas, s druge strane kloniti se svega onoga što Allah dželešanu traži od nas i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Uzvišeni Allah dželešanuhu je znao da našem rodu, ljudskom rodu, potrebno je nešto čime će ljudi puniti svoje duše. Biće im nešto potrebno da hrane svoja srca. I Allah dželešanu je dao i učinio i nama naredio da gradimo i brinemo o Božjim kućama. I zato, evo mi danas svjedočimo, iako Bog da inša Allahu ta'ala, da nam Allah dželešanu u Kabuli sagradili smo jednu Božju kuću. Božje kuće, poštovani džematlije, to su izvori svjetlosti. Čovjek tu čisti svoju dušu, čovjek čisti svoje srce, čovjek liječi svoje srce. I zato u onom naselju, u onom selu gdje nema Božjih kuća, tu nema ambulante gdje će može čovjek da izliječi svoje srce, gdje može svoj iman da ojača, pogotovo u ovim današnjim vremenima, u vremenima smutnje, u vremenima nereda, u vremenima velikih iskušenja, tada kada nemamo džamiju gdje se k svome gospodaru obratimo, tada kada nemamo mjesto gdje ćemo Allahu dželešanu seždu učiniti, znajte da to mjesto nije dobro za stanovanje. Ali danas s ponosom kažemo, uzvišeni Allah dželešanu je počastio ovo selo Brđani, pa je Allah dželešanu dao da se sagradi ova džamija. Džamija, kao što rekao smo, izvor svjetlosti s kojom vjernik puni svoju dušu, puni svoja srca, puni energijom i snagom koja mu daje mogućnost da može s punom voljom i snagom da živi ovaj život, da zna šta treba da radi, kako da postupa iz onaj svijet. Istina je, više ovo selo nije kao što je bilo do juče. Ovom selu se sada ezan čuje, a ezan kada se čuje, čuju svi što su na nebesima i zemlji. I zato treba da bude svima nama ponos,
a s jedne strane, s druge strane, treba da budemo također i svjesni ove Allahove Dželešanu blagodati. Pa ćemo to i tekako iskoristiti. A da iskoristimo i da Allahu Dželešanu zahvalimo, od nas traži da ulazimo u ovu džamiju i ne ostavimo, nikada ne ostavimo da ona bude prazna. I zato jeste s jedne strane velika blagodat, ali s druge strane neće imati više opravdanja da kažemo valahi ne mogu da klanjam zbog toga što mi je džamija daleko, pa ne mogu posao da ostavim. Evo imamo džamiju sada ispred kuće i svako će biti naravno odgovoran kad se već ezan čuje, a on nije došao na molitvu, nije došao svome gospodaru. A kako će čovjek očistiti svoju dušu? A kako će čovjek očistiti svoje srce? A kako će čovjek ojačati svoj iman ako to ne bude u džamiji? Neće im nigdje ojačiti svoj iman. Neće nigdje očistiti svoje srce ako ne očisti u džamiji. Te hvala Allahu Dželešanu koji nas je počastio da evo upravo danas otvorimo ovu džamiju. Ali danas, ovo danas nije obično. Danas je dan kojeg je Allah Dželešanu odabrao nad drugim danima u sedmici. Danas je petak kojeg je Allah Dželešanu odlikovao na drugim danima u nedjeli. S druge strane, kao što znate, nama mjesec Ramazan samo što nije započeo. To je mjesec Ramazana na vratima, samo što nije ušao. To je Allahov Dželešanu gost. Kao što znate, danas nakon akšam namaza, sa ulaskom u akšamsko vrijeme, počinje nam mjesec Ramazan. Svijeti mjesec kojeg je Allah Dželešanu odabrao. Svijeti mjesec kojeg je Allah Dželešanu odlikovao. Svijeti mjesec kojeg je Allah Dželešanu učinio šansom i prilikom da se Allahu Dželešanu približimo. Da se Allahu Dželešanu molimo. Da nam Allah Dželešanu oprosti i da nam se Allah Dželešanu smiluje. I da nam Allah Dželešanu grijehe oprosti. I na kraju da nam Allah Dželešanu podari džennet. To je obećanje gospodara svih svjetova. I zato, poštovani žematije, draga braćo, budimo svjesni ove Allahove Dželešanu blagodati. Zahvalimo gospodaru svih svjetova na ovu blagodat, a najbolje ćemo zahvaliti tako što ćemo iskoristiti ono što nam je Allah Dželešanu dao. Klanjati redovno u ovoj džami i s druge strane da ispostimo mjesec Ramazan onako kako treba. Nemojte da se igrate jer ovo što je Allah Dželešanu dao kao šansu i priliku mnogim ljudima nije dato. Koliko je samo po bolnica ljudi koji bi želi da klanju, ali ne može, bolest ga spriječila. Koliko je ljudi koji su otišli kod svog gospodara i preselili su svog svijeta da im se vratiti samo jedan Ramazan da klanju. Koliko je ljudi koji ne može da klanja zbog ovog ili onog razloga. Allah ti je omogućio, zdravlje ti dao, živ si. Iskoristim ovaj mjesec Ramazan i postavi sebi cilj da ćeš ako boda prije svega iskoristiti ovaj mjesec Ramazan. I nemoj nikako da dozvoliš da ovaj mjesec Ramazan kod tebe bude kao svi ostali mjeseci. Nemoj da misliš i da razmišljaš da ću ja dočekati možda neki drugi tamo Ramazan. Ne, ovo je šansa i prilika. Ne znaš da li će ti Allah Dželešanu omogućiti da dočekaš drugi mjesec Ramazan. I zato postavi sebi ciljeve. Prvi cilj da ti bude da želiš da budeš iskren Allahov rob, da želiš da se okitiš osobinama koje Allah Dželešanu voli, da želiš da se okitiš sa osobinama pravog vjernika, koje osobine će učiniti da ti Allah Dželešanu grijehe oprosti. Osobine koje Allah Dželešanu voli, osobine zbog kojih će te Allah Dželešanu dići na velike i visoke stepene. A upravo i to je onaj drugi tvoj cilj, da želiš tokom mjeseca Ramazana, prije svega kao što rekao smo, da popraviš sebe, s druge strane želiš da uzdigneš se kod Allaha Dželešanu, jer je šansa i prilika mjesec Ramazan šansa i prilika da uzdigneš sebe kod Allaha Dželešanu pokoravajući se i izvršavajući obaveze koje ti je Allah Dželešanu subhanahu wa ta'ala propisao. Treća stvar jako bitna. Želiš ovaj mjesec Ramazan da iskoristiš i da dobiješ svome gospodaru. Jer poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao lisaimi davetun la tarud. Kaže da poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao da postač, onaj koji posti, Allah Dželešanu njegovu dovu ne odbija. I zato je to šansa i prilika da dobiješ svome gospodaru. Da dobiješ svakog trenutka, svakog momenta. I nemoj da dozvoliš da izgubiš vrijeme. Nemoj da dozvoliš svaku priliku i šansu. Imaj osjećaj da dobiješ svome gospodaru da ti Allah Dželešanu dove primi. Jer je ovo sezona primanja dova.
I usto ide onaj četvrti tvoj cilj, šta to? Da tražiš od gospodara svih svjetova da ti Allah dželešanu grijehe oprosti. Da ti Allah dželešanuhu grijehe oprosti. I zato jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selleme držao hudbu ovako kako danas držim ja. Prišao je Džibril i rekao mi ragvel anfli imrin adreke ramadan felem yukferle. Nek je sram isti tonog Allahovog dželešanuhu roba koji je dočekao mjesec Ramazan, a Allah dželešanuhu mu nije grijehe oprostio. I nemoj da dozvoliš da mjesec Ramazan dođe, da mjesec Ramazan prođe, a ti da ne budeš od onih koje je Allah dželešanuhu počastio s time što im je grijehe oprostio. I zato jedne prilike i stoji i zna se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme koristio svaki trenutak, koristio svaki moment da se Allahu dželešanu dovi, da Allah dželešanu ibadeti, pogotovo mjesecu Ramazanu. Po mjesec Ramazan je bio poseban za njega. Mjesec šanse i prilike da se klanja svome gospodaru mnogo, mnogo, mnogo više. I zbog toga i nije i čudo da je jedne došlo u predajama da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme znao nekad da spoji dva dana posta. Znao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da isposti dva dana posta bez da prekida. Kada su čuli drugoj poslanika sallallahu alejhi ve selleme, rekli su ja Rasulallah i mi ćemo to da radimo. On je rekao nemojte to da radite, to je meni dozvoljeno jer mene hrani moj gospodar i napaja. Mene hrani šime, hrani me imanom, hrani me vjerom u njega. To osjećanje koje mene čini da ja više ne osjećam glad i žeđ. I zato kada su islamski učenjaci htjeli da komentarišu i to jest da otkriju tajnu zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo učinio, rekli su nije htio da gubi vrijeme sa jelom i pićem, već je pokušao da svaki trenutak u mjesecu Ramazanu iskoristi. I zato još jednom, mubarek osu vam prije svega izgradnja ove nove džamije, mubarek osu vam mjesec Ramazan, da ako Bog da inša Allahu ta'ala dočekamo ga mi zdravi i živi, da ga iskoristimo onako kako Allah dželešanu želi i hoće i on nama zadovoljan, a i mi njime zadovoljan i da nas ako Bog da inša Allahu ta'ala obrade na sudnjeme danu, da smo to njih koji su postili i da su će on posebno za Ramazana, za post nagrađivati i da budemo od onih koji će ući niz vrata Rejan koja će biti posebno samo za poslače. Allahume amin. E kulu kauli hada wa astagfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimine mi kulli dhanbin fastagfiruhu innahu huwal gafurur rahim.